Sva hvala i zahvala na početku i na kraju pripadaju uzvišenome Allahu subhanahu wa ta'ala, gospodaru svih svjetova, gospodaru sudnjega dana, gospodaru svega stvorenoga. Allaha dželle ve'ala, gospodara svih svjetova, obožavamo. Nikoga Allahu dželle ve'ala ravnim ne smatramo i svjedočimo da nema božanstva koje smije niti bilo čime zaslužuje da bude obožavano pored Allaha subhanahu wa ta'ala i svjedočimo da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam Allahov dželle vala rob, Allahov dželle vala poslanik, donosimo salavate na njega, na njegovu časnu, plemenitu porodicu, na njegove drugove ashabe i sve one koji slijede put Islama, jedini priznati put kod uzvišenoga Allaha do sudnjega dana. Amin, ya rabbel alamin. Zabilježili su poznati imami Buhari i Muslim u svojim vjerodostojnim zbirkama hadisa hadis od Ajše radijallahu ta'ala anha, majke vjernika i supruge Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, da je rekla: čula sam Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam da kaže: يُحْشَرُ النَّاسُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ حُفَاتًا عُرَاتًا غُرْلًا. Svi će ljudi na sudnjem danu biti proživljeni goli, bosi i neobrezani. فَقُلْتُ يَا رَسُولَ اللَّهِ الرِّجَالُ وَالنِّسَاءُ جَمِيعًا يَنْظُرُ بَعْدُهُمْ إِلَى بَعْضٍ. Pa sam, kaže, rekla: o Allahu poslaniče, ljudi i žene svi zajedno, goli i bosi, da gledaju jedni u druge. Pa je rekao poslanik sallallahu alaihi wasallam: ja Aisha, al amru ahammu min an yanzura ba'duhum ila ba'd. Pa je rekao poslanik sallallahu alaihi wasallam: o Aisha, stvar je mnogo ozbiljnija i žešća i strašnija od toga da će past na pamet nekome da u drugoga gleda. O Ajša, stvar i stanje je mnogo ozbiljnije i žešće i strašnije od toga da na sudnjem danu padne nekome na pamet da u drugoga gleda. I kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj plemenitoj knjizi: وَتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ. I dobro se bojte dana u kome ćete se svi Allahu subhanahu wa ta'ala vratiti. ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ. Na tom danu svako će od ljudi dobit ono što je zaslužio i onako kako je radio. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. I nikome nikakva nepravda neće biti učinjena. Pa je od vjerovanja vjernika u koja mora da vjeruje i bude ubijeđen, i njegovo vjerovanje i ubjeđenje nije ispravno osim sa tim vjerovanjem, jeste vjerovanje u ovaj veliki, strašni, teški dan. I vjerovanje u sve ono o čemu nas je Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu i poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vjerodostojnim hadisima obavijestili od stanja i dešavanja na ovom danu. U danu u kome će nakon drugog puhanja u rog svaki od nas ustat iz svojih kaburova i krenut ka mjestu polaganja računa. U danu u kome će biti proživljeni i oni koji su bili vjernici i koji su bili nevjernici, i koji su bili bogati i koji su bili siromašni, i koji su preselili mladi i koji su preselili stari, svi će goli i bosi ustati iz svojih kaburova i krenut ka mjestu konačnog obračuna, nakon čega nema ništa drugo osim džennet ili džehennem.
vječno uživanje ili vječna kazna i patnja. Na ovome danu sunce će se ljudima približiti na udaljenosti od jedne milje, pa će se ljudi, shodno svojim djelima, davit u sobstvenom znoju. I ovo je dan u kome će Allah subhanahu wa ta'ala reći Ademu alaihi salam, idi i od svojih potomaka izdvoj skupinu koja je za džehennem, za vatru. Pa će reći Ademu alaihi salam, o Allahu, a koja je to skupina za vatru, odnosno koji je to procenat onih koji su za vatru? Pa će mu reći Allah subhanahu wa ta'ala, od svakih hiljadu od tvojih potomaka, 999 za vatru, a jedan za džennet. Kažu islamski učenjaci, za ajet u kome Allah subhanahu wa ta'ala kaže da će na sudnjem danu dijete osjedet od straha, kažu islamski učenjaci, to se odnosi na ovaj trenutak kada Allah naredi Ademu da izdvoji skupinu za džehennem i kaže od svake hiljade 999 za džehennem, a jedan za džennet. Na ovom dan i u ovoj skupini ljudi stojaćemo i ja i ti. I niko od nas ovdje, niti bilo ko je ikad na ovoj zemlji živio, neće biti pošteđen ovog velikog dana. Zbog toga uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala mnogo o njemu govori u Kur'anu i mnogo na njega upozorava u Kur'anu kako bi se ljudi probudili iz nemara prije negoli ovaj dan dođe. Pa kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu, la yes'alu hamimun hamima, kaže na tome danu niko svoga bližnjega neće ništa pitat. Yubassarunahum, iako će ih dobro vidjet na sudnjem danu u toj skupini ljudi preplašenih koji su krenuli ka konačnom obračunu, svako od nas vidjet će među tim ljudima svoje bližnje, prijatelje, one sa kojima je podijelio cijeli svoj život na dunjaluku, one za koje je spreman bio na dunjaluku da dadne sve što ima, imao u njih potpuno povjerenje da im povjeri sve što ima, neće ga na sudnjem danu niko od njih jedne druge ništa pitat. Iako će ih vidjet zbog toga što će svako samo o sebi, o svom halu razmišljat i razmišljat kako da se od velike kazne spasi. Zbog toga uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala nastavlja pa kaže je odul muđrimu, poželjeće prijestupnik i griješnik da se izbavi iz ove kazne koja mu je pripremljena, pa makar i sa svojom djecom. Je odul muđrimu, لو يفتدي من عذاب يوم إذن ببني, poželeće griješnik, prijestupnik na ovome danu zbog žestine kazne koju vidi da mu se priprema zbog njegovog nemara i onoga što je radio, da dadne svoju djecu samo da se izbavi. Onu djecu koju je na ovome dunjaluku voljeo samo kako roditelj može da voli svoju djecu. Onu djecu za koju svi mi prolijevamo i znoj i krv. I ovdje se u ajetu ne govori o nekim posebnim ljudima. I ja i ti, ako budemo od onih koji su zaslužili kaznu, kada vidimo njenu žestinu i težinu, poželjećemo da dadnemo svoju djecu samo da se mi izbavimo. Zatim nastavlja Allah dželle veala pa kaže o sahibetihi i o ahi, i suprugu svoju i brata svog rođenog, o fasiletihi leti tu'vi, i cijelu rodbinu koja ga je pomagala i štitila, o men fil ardi džemi'an thumme yunđih,
čak i sve ljude i sve što je na zemlji bi dao samo da se on jedan spasi. Nakon toga Allah dželevala daje odgovor na ove njegove želje pa kaže kella nikad. Niko sa Allahom u tom danu ne može trgovati. I svako će dobit ono što je zaslužio i svako će za svoja djela odgovarati. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala na drugom mjestu u Kur'anu wa wudi'a al-kitab i bit će svakome predočena njegova knjiga. فَتَرَ الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ pa ćeš ti da vidiš griješnike i prijestupnike prestrašene kad vide šta se u njoj nalazi. وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا pa će reći teško li se meni. I svako od nas ako zapadne u ovu situaciju, ovi ajeti nisu objavljeni za nekoga drugoga, nego za nas da razmišljamo o ovoj situaciji ako mi se u njoj nađemo. Reći će teško li se nama, kakva li je ovo knjiga, ništa malo niti veliko ona nije izostavila. وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا i sve što su radili, oni će naći pripremljeno u toj knjizi. Pa ljudi rade djela 10, 20, 30, 40 godina. Nikad im na pamet nisu pala. Grijehe radili prije 40 i 50 godina. Nikad mu nakon što je učinio grijeh nije pao na pamet. Zaboravio na njega. Nikad nije razmišljao o danu polaganja računa, pa otvori svoju knjigu, pa nađe sve ono što je radio od kad je postao obavezan da se pridržava onoga što mu Allah naredio i ostavlja ono što mu Allah subhanahu wa ta'ala zabrani. Pa kad vidi to, izgovorit će ove riječi, a na kraju Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا Allah nikome neće učiniti nepravdu. To jest, hoće Allah dželevala da kaže svima nama u toj knjizi nema tuđih dijela. Neće Allah subhanahu wa ta'ala ubaciti u tvoju knjigu nešto što je neko drugi radio. Allah dželle vala ne griješi pa da greškom ubaci tuđi grijeh u tvoju knjigu. Ne. U tvojoj knjizi bit će samo ono što si ti radio. I za to ćeš kod Allaha subhanahu ta'ala odgovarat i račun polagat. I kaže uzvišeni Allah subhanahu ta'ala وَلَوْ تَرَ الْمُجْرِمِينَ نَاقِسُ رُؤُسِهِمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ kaže, a da ti je samo da vidiš griješnike i prijestupnike na sudnjem danu kako će pognutih glava poniženi, izgaženi doći pred Allaha subhanahu ta'ala. Ovdje se Allah obraća živima ukazujući na stanja onih na sudnjem danu da bi se on prije nego što se nađe u tom stanju sačuvao da bude od onih koje Allah subhanahu ta'ala u ajetu opisuje. Pa kaže da ti je samo da vidiš kako će prijestupnici, griješnici doći na sudnjem danu pred Allaha pognutih glava, poniženi, zgaženi. Pa će reći, Rabbana, ebsarna, wasemi'na, farji'na na'mal saliha. Kaže, gospodaru naš, sad vidimo, sad smo shvatili, sad smo čuli, e sad nas vrati na zemlju da radimo dobra djela, inna muqinun, mi sad u potpunosti vjerujemo. Međutim, vjerovanje na tom danu nikome neće koristiti. I nikoga Allah subhanahu wa ta'ala neće opet vratiti. I nikome Allah dželle vala neće dati drugu šansu niti popravni. Nakon što dođeš na ovaj dan i nakon što iskusiš teskobe i strahote ovoga dana, nikome neće biti dato da se vrati pa da dobra djela radi. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže u svojoj plemenitoj knjizi, a ti si doista prema ovome danu bio nemaran. Prema onome na što si bio upozoravan, prema onome na što ti je bilo govoreno o ovome danu, ti si bio nemaran. Fekešefna anke gita'ek, pa smo danas otklonili ispred tebe svaku zapreku. Febesaruke ljeume hadid, i ti danas jasno vidiš. Danas ti je sve jasno.
I danas si shvatio i ubijedio si se da Allah subhanahu wa ta'ala je u Kur'anu govorio istinu. I poslanik sallallahu alaihi wasallam u hadisima. I danas ti je jasno da oni koji su te pozivali na dobro i koji su te odvraćali od zla i koji su te zastrašivali sudnjim danom su bili u pravu, ali danas ti jeste jasno, ali ti je kasno. Zbog toga što ti danas nema povratka i ne moš popraviti ono što nisi popravio dok si bio na dunjaluku. Danas si shvatio da su bile istinite kazne kojima ti se prijetilo za dijela koja si ostavljao, Allah dželle veala ti ih naredi. Danas si shvatio da je teška kazna onome koji ostavlja namaz, koji ostavlja post, koji ne poslušan svojim roditeljima. Danas si shvatio da je težak grijeh da varaš, petljaš i čini zulum ljudima. Danas si shvatio i shvatio i shvatio, ali danas ti je kasno. I na tom danu će svi shvatiti. Na tom danu svima će biti jasno. Ali će se spasiti samo oni kojima je bilo jasno prije nego li su došli na taj dan. A neće se spasiti oni kojima je tek postalo jasno kada su uvidjeli i vidjeli ono što su vidjeli. Allah subhanahu wa ta'ala molim za milost i oprost. Allah dželle veala prašta i neizmjerno je milosti. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Zbog svega ovoga što smo čuli i zbog svega onoga što znamo o ovom danu teškome, velikome, koji nikoga od nas neće mimo ići, svi ovi ajeti koje Allah subhanahu wa ta'ala objavio i hadisi poslanika sallallahu alaihi wa sallam objavljeni su samo iz jednog razloga, a to je da se ljudi što bolje za ovaj dan pripreme kako bi na ovome danu bili spašeni. Zbog toga Allah dželle ve ala kaže u Kur'anu: Ja ehledina amanu ttakullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat ligad wattakullah innallaha khabirun bima ta'malun. Kaže Allah dželle ve ala: Ovi koji vjerujete, vjernici, koji iskazujete svoje vjerovanje u Allaha, koji tvrdite da ste vjernici, bojte se Allaha subhanahu wa ta'ala. I neka svako od vas dobro gleda i dobro razmišlja i sam sebe preispituje šta je za ovaj dan pripremio. Allah dželle veala u Kur'anu kaže za ovaj dan šta je za sutra pripremio, želeći da ukaže ljudima da je taj dan blizu i da će on svakome od nas doći za dan, za dva, za pet, za deset, za godinu, za deset godina, za dvadeset, za pedeset, za osamdeset, ali niko od njega neće biti poštećen. I svakome će smrt doći i svako će za svoje djela odgovarati. Pa je uspio i spašen samo onaj koji ovo shvati i razumije prije nego li se na tom danu nađe. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da učini korisnim prvo za mene, zatim i za vas ono što smo čuli. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam se smiluje, da nas uputi na pravi put, da ga obožavamo onako kako Allah subhanahu wa ta'ala traži i da ostavimo sve ono što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam oprosti naše grijehe, da oprosti grijehe našim umrlima, da nas spasi strahota sudnjega dana i da nas nastani u džennetu sa poslanikom i ostalim poslanicima, ashabima i dobrim ljudima. Molim njega uzvišenoga da pomogne islam i muslimane na svakom mjestu i polomi koplja onima koji se protiv muslimana i islama bore, kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj plemenitoj knjizi: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan-nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Doista Allah dželle ve ala i njegovi meleci donose salavate na poslanika sallallahu alayhi wa sallam, pa donesite i vi salavate na njega riječima: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وأقم الصلاة